Prema podacima Nacionalne službe za zapošljavanje u Sremu je trenutno 25.300 nezaposlenih lica. U opštini Stara Pazova trenutno je 3.126 lica koja traže posao. Iako se beleži rast broja nezaposlenih lica u Sremskom okrugu od 2,2% u odnosu na prethodni mesec, u januaru 2016. godine najveći broj zapošljavanja zabeležen je upravo na teritoriji opštine Stara Pazova. Sa evidencije nezaposlenih lica, u toku januara 2016. zaposlilo se 373 lica, od čega je 188 žena. Najveći broj zapošljavanja s evidencije desio se na području opštine Stara Pazova, 111 lica, zatim na području opštine Sremska Mitrovica, Ruma, Inđija, Šid, Pećinci i Irig. Najviše je bilo prijavljenih potreba za radnicima mašinske i metalske struke, magacionerima, vozačima, šivačima, krojačima, radnicima u proizvodnji plastike i radnicima na ekstruderu. Podaci kojim raspolaže Nacionalna služba za zapošljavanje govore da je najveća potražnja za radnicima mašinske i metalske struke, a problem manjka ovih radnika često u prvi plan ističu i poslodavci. Tu se javlja problem, nažalost ova zemlja, koliko sam upoznat, ne školuje, da kažem, školuje samo neke menadžere i ta neka priča. Mi nemamo sad, u ovom momentu meni treba programer, operater, alatičar. Ja ne znam da li uopšte postoji, da li postoji u školi sad za alatičara i tako dalje. Kod mene je trenutno alatičar koji je moje godište i koji radni vek njegov polako, a šta ćemo onda postati? A ja ovamo hoću da razvijam alatnicu i tu neku priču. Upravo sa ciljem da se razmotri situacija u školovanju stručnih kadrova i potrebe privrede za njima, u Staroj Pazovi je nedavno održan skup privrednika, predstavnika lokalne samouprave i predstavnika srednje tehničke škole, na kojem je direktor tehničke škole Lazar Đukić istakao da se sve manje upisuju smerovi mašinske i metalske struke, a preduzetnici su dali savjet učenicima da ne beže od zanata u svom školovanju.